Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Egipatska mornarica pronašla je delove aviona Egyptaira na letu Paris-Kairo i neke od ličnih stvari putnika 290 km severno od Aleksandrije. Pronađeni su i deo tela, sedišta i prtljak putnika. Čim delovi budu izvučeni na obalu, istražitelji i stručnjaci Airbusa ispitaće pronađene ostatke. Potraga se nastavlja, uključeni su brodovi mornarice i vojni avioni. Ministarka saobraćaja Zorana Mihajlović najavila je da će nova naplatna stanica Vrčin, koja će se koristiti umjesto Bubanj potoka, biti završena do 15. oktobra, a vrednost investicije je 2 milijarde dinara. Nova rampa će imati ukupno 23 trake, 8 više od Bubanj potoka i omogući će brži prolazak vozila na tom delu koridora 10. Istakla je da neće biti gužvi zbog radova i da će se Putevi Srbije potruditi da nema zastoja na ovoj deonici zbog radova. Bonitetska kuća Dun & Bradstreet saopštila je da je Srbiji povećala rejting iz visoko rizične u zemlju umerenog rizika. Kako je objašnjeno, na povećanje rejtinga uticala su brojna pozitivna ekonomska kretanja i politička stabilnost. Istoj grupi po oceni rejtinga u regionu pripadaju i Hrvatska, Bugarska, Mađarska, Makedonija i Albanija. Rejting dodeljen nekoj državi ukazuje na rizik poslovanja u njoj i o isplativosti investiranja. Komisija opštine Stara Pazova za pripremu i obradu konkursne dokumentacije za raspodelu sredstava za podsticaj razvoja preduzetništva malih i srednjih preduzeća na teritoriji opštine Stara Pazova raspisala je javni konkurs za dodelu bespovratnih sredstava u ukupnom iznosu od 2,5 miliona dinara namenjenih razvoju preduzetništva mikro i malih pravnih lica. Novčana sredstva se dodeljuju za subvencionisanje troškova nabavke nove ili polovne opreme, mašina, delova za mašine, repromaterijala i sirovina, a u cilju jačanja konkurentnosti u napređenja tehnoloških procesa i povećanja obima prometa privrednih subjekata. O uslovima konkursa i potrebnoj dokumentaciji svi zainteresovani privredni subjekti mogu se informisati na internet stranici opštine Stara Pazova, starapazova.rs, gde se mogu preuzeti i obrasci za prijavu i na broj telefona 022 310 013. Povodom proslave 6 vekova od prvih pisanih pomena Vojke, sinoć je u holu Doma kulture otvorena etnoizložba, čime je počela četvorodnevna proslava. Pripremila ju je i otvorila master turizmologije Dragana Ragastovac, koja je sakupila predmete sa kraja 19. i početka 20. veka. Program otvaranja muzikom su propratili učenici muzičke škole Ljubinka Lazića, koji su svirali i na otvorenoj sceni u parku. U večernjim satima zatim je usledio koncert tamburaša Ljubinka Lazića. Povodom obeležavanja 600 godina Vojke u osnovnoj školi Milan Hadžić, košarkaški klub Vojka organizovao je takmičenje u šutu za 3 poena. Učenici nižih i viših razreda takmičili su se kako bi sakupili simboličnih 600 poena i to odeljenje protiv odeljenja u okviru istog razreda. Svaki razred su predstavljala 4 dečaka i 2 devojčice, a svaki đak je šutirao po 2 lopte sa 5 lokacija. Trebalo je na ovaj način ubaciti 200 trojki. Učešće u manifestaciji uzeo je i aeroklub Vojka, izloživši osvojene pehare u holu škole. Sutra u Novoj Pazovi od 8.30 do 13 časova bez struje će biti trafostanice Impos Plus, Pneumatika i Miloš. Peta maturanska parada, koja se u isto vreme organizuje u više gradova Evrope pa i Srbije, održana je danas tradicionalno na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. U ovom najpopularnijem omladinskom projektu u Srbiji, koji se organizuje u znak mira i tolerancije, učestvovali su staropazovački maturanti. Uspeh u daljem životu učesnicima u ime lokalne samouprave poželeo je Željko Šolaja, načelnik Odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje. Ovogodišnju manifestaciju su organizovali Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova zajedno sa maturantima uz dirigentsku palicu profesorke Svetlane Indžić. Pokrovitelj maturanskog plesa u Staroj Pazovi i ove godine opština Stara Pazova uz podršku Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Procenjuje se da je danas na istu melodiju plesalo oko 400.000 maturanata širom Evrope. Firma Metal Flex u saradnji sa poslovnim partnerima danas u 4. industrijskoj ulici u industrijskoj zoni u Novoj Pazovi organizovala je drugi mali kućni sajam na kome su tržištu po povoljnim uslovima bili ponuđeni alati, mašine i oprema više poznatih proizvođača. Nikola Ležaja, poslovođa maloprodaje, istakao je da su u ponudi bili proizvodi domaćih i stranih renomiranih brendova po povoljnim uslovima uz popuste, poklone i iznenađenja. U Metal Flexu od oktobra prošle godine radi servis za Stihl i Viking proizvode, a u toku je prolećna akcija i popusti za uređaje ovih proizvođača.
ciljem podizanja svesti građana o značaju očuvanja zdrave životne sredine, ekološki pokret opštine Stara Pazova Ekosan u saradnji sa javnokomunalnim preduzećem Čistoća Stara Pazova organizuje sutra akciju Odgovoran komšija, odnosno skupljanje biljnog otpada. Ovaj pilot projekat biće za sada realizovan samo u Hvjezdoslavovoj ulici u Staroj Pazovi. Kamioni Čistoće će od 9 časova ujutru skupljati biljni otpad ispred domaćinstava u ovoj ulici, a akcija je besplatna. Pre predstave sinoć je na 54. susretu amaterskih pozorišnih društava Vojvodine održana promocija monografije Makan. Kako i sam naslov govori, novinar i pisac Martin Prebuđila ovu monografiju posvećuje poznatom pozorišnom i filmskom reditelju iz redova vojvođanskih Slovaka Janu Makanu, a izašla je povodom njegovog životnog jubileja 60. rođendana. Autor nije izabrao istorijski pristup, već je monografija pisana u formi intervjua, a sadrži i tekstove koje su o Makanu pisali njegovi saradnici. Atraktivan dizajn monografije crveno-crni uradio je akademski slikar Đula Šanta. Promociji je prisustvovao i sam Jan Makan, a pretposlednja takmičarska predstava na susretu bila je iz Kovina. Amatersko pozorište Kovin izvelo je Gogoljevu ženidbu. Večeras je na programu posljednja takmičarska, inače druga predstava domaćina slovačkog pozorišta VHV Maratonci trče počasni krug u režiji Aleksandra Baka. Najposećenija manifestacija u oblasti kulture koja se na popularan način bavi muzejima i kulturnom baštinom Noć muzeja ove godine se održava 13. put sutra u više od 50 gradova širom Srbije. U Novomanovačkom domu kulture drugu godinu za redom bogat program povodom ove manifestacije organizuje udruženje Volim Banovce. Celovečernji program biće posvećen temama smeha i godišnjica u kome će učestvovati stand-up komičari, glumci, amateri sa satiričnim pozorišnim predstavama i karikaturisti. Tokom večeri u domu kulture u Novim Banovcima bit će izloženi radovi učenika osnovne škole Nikola Tesla iz Novih Banovaca i osnovne škole Slobodan Savković iz Starih Banovaca u okviru izložbe Nikola Tesla očima učenika. Kao i prošlih, tako se i ove godine očekuje veliki broj posetilaca, a manifestacija će trajati od 5 popodne do ponoći. Slaviša Kokeza, dosadašnji predsjednik Fudbalskog saveza Beograda i bivši potpredsjednik Crvene zvezde, danas je jednoglasno izabran za predsjednika Fudbalskog saveza Srbije sa mandatom do 2020. godine. Za Kokezu je glasalo 77 delegata, koliko je i prisustvovalo izbornoj skupštini u sportskom centru u Staroj Pazovi. Na predlog novog predsjednika izabran je izvršni odbor od 15 članova, kao i nadzorni odbor. Dosadašnji predsjednik Tomislav Karadžić je izabran za počasnog predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, a delegati skupštine su prihvatili i da se Karadžić predloži predsjedniku Srbije Tomislavu Nikoliću za orden Nemanje drugog reda. Skupštine su pored delegata prisustvovali i novi selektor Slavoljub Muslin kao i predstavnici UEFA i Sportskog saveza Srbije. Sutra i u nedjelju će se igrati prvenstvene utakmice u ligama u kojima nastupaju timovi iz naše opštine. U 28. kolu Srpske lige područje Vojvodina Radnički će u Novoj Pazovi dočekati TSC iz Bačke Topole, Dunav će u Starim Banovcima igrati protiv Borca iz Sakula, a Omladina će igrati kao gost sa Sentom. U 28. kolu Novosadsko-Sremske lige Srema će u Vojki dočekati Crvenu zvezdu iz Novog Sada, a Jedinstvo će biti gost Veternika. U 27. kolu Sremske lige Hajdu 1925 Podunavac će se u Rumi sastati sa 1. majem, a Jadran iz Golubinaca će igrati u Vitojevcima protiv Partizana. Vreme će sutra biti sunčano i toplo, maksimalna temperatura do 25 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.